Povodom dana oslobođenja predstavnike Subnora, učesnike rata i njihove potomke primio je Goran Vranješ, zamenik predsednika opštine Stara Pazova. Želim da vas pozdravim pre svega naše borce kojih još ovde ima, sreće još petorica živih, da pozdravim sve rođake i sve naslednike naših palih boraca iz naše opštine. Vranješ je pozdravio i predstavnik aerodroma Batajnica, istakao značaj današnjeg dana. To je bilo na današnji dan pre 71. godine. Kada je oslobođen Beograd, onda su oslobodačke trupe krenule prema Novoj, Staroj Pazovi, prema Inđiji i Novom Sadu. Milan Pjevac, predsednik opštinskog odbora Subnora, je izrazio nadu da će ovaj dan i dalje biti dostojanstveno obeležavan, a zatim su na spomen obeležje poginulim borcima i rodoljubima u centru grada vence i cveće položili predstavnici opštine Stara Pazova, aerodroma Batajnica, opštinskog i mesnog odbora Subnora i mesne zajednice Stara Pazova, boračkih organizacija Inđije, Rume Sremske Mitrovice, Zuza Potran, čiji otac je među poginulima, i opštinskog odbora SPS-a. Branko Crnobrnja iz Subnora Staropazovačke opštine je rekao da je oko 1000 boraca i rodoljuba dalo živote za slobodu i podsjetio na istorijske činjenice. Da samo čelična volja našeg naroda i njihova neustrašivost i vera, kao i pomoć bratskog naroda Rusije i ostalih naroda i širom pokorene Evrope, spasli su celu Evropu i svet od ropstva i uništenja. Naša je dužnost veća i svetlija od drugih, da sve žrtve i njihova stradanja u Drugom svetskom ratu pamtimo i da podsjećamo mlade da ovo mesto i sva mesta ovakva u svim našim naseljima opštine i u Republici Srpskoj, koja su značajna u istoriji naše opštine, nikada ne zaborave. I na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u parku položeni su venci, a đaci škole koja nosi ime heroja izveli su prigodan kulturno-umetnički program. Na kraju ostaje pitanje, da li postoji adekvatan autoritet koji bi sprečio nekulturno ponašanje pojedinih učenika srednje škole, odakle se tokom komemoracije čula galama i neprikladne pesme.